Slijedi pregled dnevne štampe, evo naslovnice vijesti. Po receptu DPS-a, funkcionerska kampanja u punom jeku, rukom pravde do šake glasova. Očigledno da iz perspektive vlasti zloupotreba resursa izgleda bitno drugačije nego iz opozicionih klupa, kaže Dejan Milovac. Iz vlade nisu odgovorili šta je funkcionerska kampanja, ako to nije otvaranje bulevara u oči izbora, a iz demokrata da li im je sporno što je Abazović u takvoj kampanji za potrebe njihove koalicije. Nebriga države o vanredno talentovanim đacima, željne znanja ne vide ili ih puste da odu. Akcija u zatvoru, telefone i rakiju sadili u dvorištu. Nosilac liste Albanskog foruma Nik Đeljošaj za vijesti kaže bez nas nema nove vlade. Incident na akumulaciji koja vodom snadbijeva Pljevlja, Otilovići zagađeni, ugroženi građani. Presudom Višeg suda potvrđen sukob interesa, Raonić mora biti smijenjen. Intervju na naslovnici dnevnih novina Dan, ambasador Republike Francuske u Crnoj Gori, Christian Timonije, poručuje izbori treba da ohrabre najbolje snage u pomirenom društvu. Kriza vlasti u Zeti zbog deklaracije o Kosovu, DF traži smjenu predsjednika Skupštine opštine Zeta. Uprkos porastu slučajeva trgovine ljudima, pred sudovima okončan mali broj predmeta, od 55 okrivljenih za trafiking osuđeno samo troje. Savjet RTCG danas dakle ponovo bira generalnog direktora, advokat Dalibor Tomović tvrdi, ponovni izbor Raonića je izigravanje presude. Pobjeda, šumarska mafija nestaje. Građani Rožaja dostavili pobjedi fotografije i snimke koji svjedoče o nastavku nezakonite eksploatacije šuma u ovoj opštini. Sajlašima obaraju stabla. Polemika premijera Abazovića i izvršne direktorke Mansa, izneseni novi podaci o zloupotrebama odlazeće vlade. Ćalović Marković kaže novac iz budžetske rezerve se troši na intenzivno zapošljavanje. Gradonačelnica Podgorice najavila smanjenje plata, iako je prethodna uprava isključivo za tu namjenu ostavila 12 miliona eura. Klikovac kaže, Injac pokušava da sistem glavnog grada predstavi neodrživim. Centar za ženska prava upozorava da tužilaštvo nije držalo se obavezujućeg uputstva o hitnosti postupanja u slučajevima porodičnog nasilja, čemu selektivnost u predmetu u kojem se sumnjiči tužilac Vukas Radonjić. Igor Milošević iz ADP-a Zid u nastavku je naš gost u okviru rubrike Pregled dnevne štampe. Dobro jutro, Igore. Dobro jutro, hvala na pozivu. Čuo si glavni naslov jutrošnje dnevne štampe. Šta tebi privlači najveću pažnju? Pa svašta privlači pažnju. Danas najviše javna rasprava oko zakona, ovih seta zakona, oko legalizacije i prostornog planiranja. Što se tiče medija, pa tu ima različite stvari, znači vrlo je aktuelna priča oko izbora u kontekstu toga šta i kako. Kako protiče kampanja, kakav je tvoj utisak? Pa gledajte, svjedoci smo, evo, i juče bili funkcionerske kampanje, ističu iz nevladinog sektora, očigledno da je iz perspektive vlasti zloupotreba resursa izgleda bitno drugačije nego iz opozicionih klupa. Pa pomalo smiješno, znate, zato što čini mi se izgledaju kao slonovi na nekom ledu gdje pokušaju da plešu u domenu socijalne i ekonomske politike, a to većini nikako ne ide. Tako da se onda baš interesantne ponude građanima koje su, ne znam, ne bih to više ni nazivao ni populizam, nego prosto je pokušaj da se, da bude neko atraktivan u tom nekom procesu. Tako da mislim da u tom kontekstu nema ozbiljnog prostora u javnom medijskom prostoru za razgovor na neke teme, ozbiljne teme, recimo analize ekonomska i tako dalje. Vidim da je gospodin Abazović iskoristio priliku, opet što se tiče korišćenja svoje pozicije, da iznese, ne znam, ekonomsku politiku juče na Mediteranu. Nisam imao prilike da ispratim čitavo predavanje od sati nešto, ali dobro bi bilo da to je mnogo bliže građanima, da onda iza svih ovih miliona kamiona i nekih nerealnih obećanja u odnosu na ozbiljnu transformaciju ekonomskog i socijalnog sistema čujemo na koji način bi to zaista uradili.
Izbori koji slijede, da li očekuješ i ti političku stabilnost nakon 11. juna i kakav očekuješ izborni dan? Pa što se tiče izbornog dana, on će proteći vjerojatno kao i ovaj predizborni. Pa će li biti manja ili veća izlaznost? Kakve su tvoje projekcije u odnosu na predsjedničke izbore? Pa sigurno će, znate, po čemu mislim da je moguće će biti manja izlaznost. Manje je mladih u Crnoj Gori. Znate, to je 11. jun, dosta ljudi je već pošlo da radi, ide se, ne znam, Amerika, Hrvatska i tako dalje. Možda će to naknaditi neki ljudi koji dolaze iz dijaspore, onako ti izborni turizam moguća i moguće da dođu da posjete svoju rodbinu, tako da je to uvijek neizvjesno, ali prema tim pokazateljima moguće da će biti, ako ni zbog čega drugoga, ja bih volio da ovo provocira mnogo višu apstinenciju, da tako kažem, jer ne mislim da posle izbora dolazi do stabilnosti, zato što će to i dalje biti konglomerat velikog broja partija. Ne mora da znači da će veliki broj lista da uđe. Ali vi ako vidite u Evropi sad imate 5-6 izbornih lista u ovaj političkih subjekata aktivnih na političkoj sceni, na nekim drugim listama koje preferiraju da uđu u parlament, također su to konglomerati više partija. I onda kad dođe do te raspodjele, gdje će, što će, ko će, prvo ne mislim da će to tako brzo ni da ide, a drugo nisam siguran da ćemo imati stabilnost. Bilo bi dobro, naravno, bilo bi izuzetno značajno za građane Crne Gore da dobije jednu stabilnu vlast, ali bi također bilo vrlo značajno da dobije i značajnu alternativu u tom nekom procesu, da dobije stabilnu i vrlo uticajnu opoziciju kako bi mogla da se kontroliše. Jer vidite, na ovaj način mi se bavimo otvaranjem, zatvaranjem imenima brodova. Bilo bi interesantno, juče smo pričali o ovoj kući, kako bi bilo interesantno da taj brod makar dobije ime na engleskom, recimo Hand of Justice, bi bilo vrlo upečatljivo za ove turiste što dolaze, recimo ovaj Game of Thrones, pa posjećuju Dubrovnik, pa onda dođu na jedan brod koji se zove na taj način. Tako da, mislim, šal na stranu, ali zaista je ono grotesno neke stvari koje se dešavaju, ali dobro. Pa eto, zeleno svjetlo Ibrahimovića za ime trajekt. Vijesti ovog jutra pišu Ministarstvo kapitalnih investicija u čijoj je to zakonskoj nadležnosti odobriće davanje imena Ruka pravde trajektu kojeg je u Grčkoj kupilo javno preduzeće za upravljanje morskim dobrom, saznaju Vijesti iz izvora bliskih vlasti. Druga dva predložena imena su Herceg Novi i Mirko Komnenović, poznati hercegnovski političar, gradonačelnik i dobrotvor iz vremena Austrougarske i Kraljevine Jugoslavije. Po zakonu o sigurnosti pomorske plovidbe, kada se novi brod upisuje u domaći registar i kada mu se određuje ime, vlasnik je dužan da ministarstvu podnese predlog sa 3 moguće imena i po pravilu se uvijek bira ono prvo ime ukoliko je u skladu sa zakonskim propisima. Pa interesantan je taj ping-pong trenutni sa bošnjačkom strankom. Vidjeli ste, neki koji su bili kritičari u tom ministarstvu su dobili onako ispisnicu, jel, iz ministarstva kao državni sekretari, zato što su previše kritikovali ministra. Pa je ministar onda nazad dobio mogućnost da raspiše konkurs jedno 7-8 mjesta, popuni pred izbore. Pa sad vraćamo da je on odobrio ime koje je bilo interesantno opet vlasti. Tako da igramo taj jedan predizborni ciklus, dodvoravamo se u smislu da će vjerovatno žvaćemo mogućnost da bošnjačka stranka bude dio jedne šire koalicije u narednom periodu. Grupa bivših radnika iz rudarsko-metalurškog kompleksa koja čeka da na snagu stupe usvojene izmjene zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju uputila je apel poslanicima i predsjedniku države da se riješi problem sa primjenom ovog zakona jer je njima i njihovim porodicama ugrožena egzistencija. Ova izmjena zakona omogućava olakšan odlazak u penziju bivšim radnicima iz ove oblasti koji su bez svoje krivice, a usvojena je 19. aprila nakon što je bivši predsjednik Milo Đukanović
donio sporni ukaz o raspuštanju parlamenta. Đukanović kasnije nije želio da potpiše zakone usvojene nakon tog ukaza. Novi predsjednik Jakov Milatović saopštio je da nema pravnu mogućnost da sada potpiše te zakone. Dakle, radnici mole Milatovića da potpiše zakon i ukazuju da je ugrožena njihova egzistencija. Šta očekuješ? Može li se njihov problem riješiti ubrzo? Pa mislim da s aspekta prava, s aspekta funkcionisanja države je dobro što set zakona nekih koji se trenutno usvajaju će sačekati neku novu vlast i neku novu skupštinu. Ovo ne govorim za partikularni problem ovih radnika, nego govorim da generalno nabijanje tog tempa gdje vi imate sad jako veliki broj zakonskih akata gdje se vode javne rasprave. Danas sam pomenuo da je javna rasprava za građane o setu zakona koji regulišu prostorno planiranje. To je bilo 2 godine. Razumijete, vi sad namećete neka rešenja koja, a tako kažem, dajete hipoteku nekoj narednoj vlasti da ona to mora da sprovede na taj način, da sprovede proceduru ponovne promjene zakona. S ovim segmentom nisam baš da budem do kraja upoznat, vam govorim apropo ovih zakona. Vi danas imate jedan zakon koji već izaziva i kad je u pitanju predizborna kampanja dosta veliku polemiku oko legalizacije. Vidjeli ste juče neke liste su bile neka Karitsku goru, pa problematizuju način na koji će se legalizovati. Vidite, prethodna vlast je kod donošanja zakona obećala svim ljudima koji će moći da se, tako kažem, da se adaptira njihovi objekti u prostorne planove, da će to biti omogućeno i legalizacija. Sad se opet nude neke restriktivne mjere, ukidanje sa mreže koje je kontradiktorno za struju ako se ne odobri za ovaj legalizacija. Koje su pitanje, pominješ legalizaciju i prostorno planiranje, danas javna rasprava, koja su sve pitanja otvorena i šta posebno tebi iz NGO sektora i kažem vam, pod jedan, nije dobro da se sprovodi javna rasprava 5 dana pred izbore i da se, ne znam, možda u nekom periodu ovom donosi takav zakon. Ne znam uopšte da li je u mogućnosti i Skupština da se sazove. Mislim da nije, ali kažem, čemu to služi? Razumijete, u određenom momentu imate, osim za te neke političke razmimoilaženja, bit će komarnice, neće biti komarnice, legalizaciju treba sprovesti na ovaj ili onaj način, ali se tu, da tako kaže, trguje sa emocijama građana i strahom građana šta će biti sa njihovom perspektivom u narednom periodu. Mi smo 2 godine radili u tom procesu, kažem, samo taj jedan zakon, a da ne govorim za ovaj zakon o prostornom planiranju. Mnogi drugi zakon koji su suštinski važni za razvoj Crne Gore. Jer da mi imamo smjernice razvoja Crne Gore, mi ne bi se ovako lamentiralo se u javnosti sa različitim izjavama koje kreću od plus minus beskonačno. Od teške industrializacije Crne Gore do teške zaštite životne sredine, onako da kažem hardcore. Tako da, kažem, u svemu tome mora se naći, ako bi dobili jednu vlast koja bi imala strateške pravce razvoja, koja bi razmišljala na koji način da se saniraju dugovi koji čekaju Crnu Goru, koji su preko 2,5 milijarde u nekom vrlo kratkom periodu, odnosno za mandata buduće vlade. Mislim da se otvore proces i razgovori sa građanima u tom da se nađu modeli gdje ćete vi uključiti struku u nekakav razvoj, ne donositi u nekom prethodnom periodu. Vidite, nas gotovo da nisu ni uključivali u mnoge procese, niti neke stručna lica i tako dalje. Zaobilazili su te neke obaveze kad je u pitanju, jer je većina zakona donošena po hitnom postupku. Iako ne vidimo razlog da se donose po hitnom postupku, vidimo da, kažem, za vrijeme, tako kažem, vladavine DPS u prethodnom periodu nije bilo ovakvog obračunavanja, recimo kako vidite na naslovnoj sa Mansom, gdje se etiketira da se tu određene nevladine organizacije stavljaju u funkciju određenih političkih partija. Gledajte,
Ništa sporno nema da vi viziju, određena organizacija ili grupa građana ima viziju razvoja ili gledanje na određeno pitanje koje se u određenom momentu može poklapati sa nekom političkom opcijom. Ali to ne znači da ste vi u funkciji određenih političkih partija. I onda to nije demokratski. Razumijete, ružno je da vas neko čuje sa strane da vi civilni sektor uvlačite u takvu priču, bez obzira da li je ona opravdana ili nije opravdana. Govorim u ovom slučaju, nego govorim generalno gdje vi sa tim izlazite u javnost. Ono, lijepo bi bilo, da uputno bi bilo političarima da na takav način ne razgovaraju sa medijima, da ne razgovaraju sa civilnim sektorom, jer oni sa jedne strane mi jesmo, tako kažem, neko ko je buffer, neko ko je kanal komunikacije sa tim političarima, i bilo bi dobro da se ta neka komunikacija čuje jasno i razumije šta će oni da rade sa nekim odlukama. To je opet na njih, jer je na njihovoj strani, jer ih je, građani su ih i birali. Vrlo kratko za kraj, s obzirom na to da se ovog jutra naša ekipa uživo javlja iz Budve, pričamo i o turizmu i o funkcionisanju metropole našeg turizma. Jesmo li spremni za ljeto? Šta ti misliš? Kako ga dočekujemo? Pa ja jesam, bio sam i prošlog vikenda, malo da vidim šta se dešava, naročito na moru, ali kažem da mi sabiramo rezultate. Ovako vidite recimo jednu sezonu kako se ona analizira u Hrvatskoj. Vi jasno vidite da imate jedan dio od čega su prihodi, od goriva, od transporta, od smještaja i tako dalje. I onda možemo vidjeti pravu sliku šta je to što donosi smještajni kapacitet, restorani i tako dalje. To je jasno i moguće provjeriti. A mi imamo jednu kumulativnu procjenu od prilike preko milijardu, milijard 200-300, i onda vrtimo isto kao i predizborne slogane. Tako da, valjda će biti dobro, ali znači to zbog ovih populističkih mjera da se malo to popuni taj budžet. Pratit ćemo. Hvala ti najljepše. Hvala i vama na poziv.